Evo, rekao da se malo javim. Nije bilo ništa previše uzbudljivog, niti nešto vrijedno snimanja. Barem me ono što mene veseli, tako da, eto, malo sam se bio uljenio, ajmo to tako reći, ovih zadnjih 6 mjeseci. A eto, došlo je do nekakvih novih trenutaka u mom životu gdje, eto, nažalost, morat ću malo izvrnuti svoj stil života gdje, eto, do sada sam se krpao kako sam znao i umio što se tiče financijski, jel? Pokušavao pokriti što više tih nekakvih moto događanja, ali jednostavno to bez para ne ide. To valjda svi znate da je to ovako dosta jedan zahtjevan po novčanik, jel, zahtjevan sport. Tako da, eto, nažalost, odlučio sam ja preći u ono što zovu kuruza, to jest snimanje i montiranje, editiranje i sve što ide uz to, raznih ceremonija, počevši od vjenčanja, rođendana, krstitki i ostalih, jel, tih stvari koje ljude veseli, a gdje opet vidim da bi na neki način se mogao, jel, financirati. Tako da, eto, obraćam se i motoklubovima, spasite me snimanja svadbi, jer nije da baš nešto sam previše oduševljen time što ću snimat svadbe. Pa me spasite, eto, javite se da složimo neku originalnu, profesionalnu snimku vaših moto susreta. O cijeni se uvijek možemo dogovoriti. A opet s druge strane, evo, rađe bi bio vikend na bilo kojoj vašoj motorijadi, nego na nekoj svadbi, krstitki ili znate i sami. Tako da, eto, slobodan sam, možete mi se javiti na mail, na Facebook, na bilo kaj. Stavit ću i dole u opis, znači, nekakav kontakt. I eto, toliko ovoga od mene, pa ćemo vidjeti kako će to ići dalje i gdje će me to život zapravo još na kraju odnijeti, jel? Eto, ništa. Ovo je bio samo mali update, čisto da znate da sam još uvijek živ.